Nije moć u Hrvatskom saboru, u parlamentu. To je jedna velika iluzija. Ali mozga očito želi prenijeti. Misle, moć, politička moć se već u cijeloj Europi odvija se u neformalnim grupama gremija, političkih gremija. Političkih gremija koji donose stvarne političke odluke, one se samo tehnički provode preko izvršne vlasti i vlade i na kraju zakonski uređuju u pa čemu onda sve ovo? Sumrak parlamentarne demokracije je već dugo vremena na dijelu u cijeloj Europi, pa tako i u Hrvatskoj. Izvršna vlast dominira. Po Ustavu Vlada odgovara Hrvatskom saboru. U praksi, u stvarnom političkom životu je obrnuto. Dominira politička vlast, a Sabor je samo jedna pozornica na kojoj se koji se izglasavaju već davno ranije i donijete na drugim mjestima odluke. Gospodine Skoko, vi kimate glavom u svako odobravanja. Nego, nažalost je tako, ali nije li sada pravo vrijeme da to mijenjamo i da vratimo tu moć Saboru? Jer nemojmo se predati, bez obzira što se to predali. Ja bih ovdje